S druge strane, navešću vam jedan primjer koji nam može poslužiti kao loš primjer kako otići s ovoga svijeta, vala ijadu billah, lošim putem. Jeste li kad čuli za ime Ahmed ibn Ebi Duad? To je, braćo moja, bio jedan od najznanijih ljudi u doma Ahmeda ibn Hanbela. Kažu islamski učinjaci da nije volio fitnu i da nije bio tako lukav i onaj i volio smutnju među muslimanima, kaže samo da je to bilo po strani što se tiče njegovog znanja. Kaže, sigurno bi se umet složio da je on ima umeta. Međutim, Allah ga iskušao. Zbog čega, Allah najbolje zna. Bio je jedan od najvećih neprijatelja Ahmeda ibn Hanbela. Kaže, znao je govoriti Mu'tasimu, a bio je pravo blizak vladarima. Znao je govoriti Mu'tasimu, ubi Ahmeda ibn Hanbela, a ja snosim grijeh za njegovu ubistvu. Imao je čudne suprotnosti u svome životu. I znate u doba abasijske onaj, vladavine da su bila poroca koji se zvali Berameke. Oni su bili pravo bliski onaj, abasijama. Oni su bili jedni od najdražljivijih ljudi u to doba. Slabo ko se mogao mjeriti sa njihovom dražljivošću. Gdje god kome šta treba oni daju. U Iraku je bila jedna pijaca koja se zvala Kerh u Bagdadu. Jednoga dana se ona zapalila. A prije što se zapalila, trgovci na toj pijaci su mnogo prezirali ovoga Ahmeda ibn Ebi Duada zato što je bio veliki neprijatelj Ahmeda ibn Hanbela. Kaže, toliko su ga prezirali da kad bi neko došao na pijacu i rekao Ahmed ibn Ebi Duad je musliman, ovi bi ga ubili. Pa kad se zapalila ta pijaca, ovaj Ibn Ebi Duad je otišao kod Mu'tasima i nagovarao ga da udijeli veliki metak da se popravi ta pijaca. Jer je bio pravo poznat po dobročinstvu. Pored toga što je bio veliki neprijatelj Ehli Sunneta. Pa je 50 hiljada zlatnika dao vladar da se popravi pijaca. Kaže, malo od toga niže je Ahmed ibn Ebi Duad je dao od svog ličnog imetka da se popravi ta pijaca. Pa su to ljudi čuli. Pa nakon što se popravila pijaca, kad bi neko došao na pijacu i rekao Ibn Ebi Duadov onaj dugme na prsluku je prljavo, kaže, bio bi ubijen. Toliko su ga kasnije zavolili. Pogledajte koliko dobročinstvo ljudima duboko ulazi u srce. I koliko je dobročinstvo velika, znači to su velika vrata hajra. Imaš nekoga ko te ne može u rodbini, od jarana, kolega na poslu, ma samo ga pitaj. Ma ima da te ljubi na svakom koraku. Samo mu darivaj. Bilo šta. Miris, ne znam, čokolada, keks, gdje god ga vidiš, samo mu daj nešto. Ima jedna stara arapska izreka. Ahsin ila nasi testa'bid kulubahum. Budi dobročinitelj prema ljudima, zarobit ćeš njihova srca. Ne mogu se kasnije oteti. Jer srca se ne pitaju. Možeš ti svome srcu reći, ovo voli, ovo nemoj voliti. Nema dugmeta. Jeste vidjeli kad dugme? Nema dugmeta. Nego Allah dželešanu svoje milosti daje vjerniku da voli prave stvari, a da prezire. Kao što je rekao subhanahu wa ta'ala u Kur'an Kerimu. وَحَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوكَ وَالْعِصْيَانَ. Allah je taj koji je u vaša srca ubacio ljubav prema imanu i ukrasio vaša srca sa vjerovanjem. I on je taj koji je u vaša srca ubacio prezir prema nevjerstvu i prema grijesima. Allah je taj koji to radi. Pa kada prema nekom je činiš dobročinstvo, cuko, nahrani ga par puta, vidite maše repu. Cuko, a zamislim san. Međutim, ovaj Ahmed ibn Ebi Duad, braćo moja,
nije odustajao od svoje ideje. A njegova glavna ideja je bila da je Kur'an stvoren. Bio je Mu'tazila i smatrao i nagovorio je vladare, tadašnjim Mu'tazima i kasnije Wathiqa i ostale, da je Kur'an stvoren. Za vrijeme vladavine Wathiqa nagovorio je policiju da uhvate jednog šeha iz Šama, iz Damaska, i da ga u lisicama zavezanog dovedu pred Wathiqa da se ovaj Ahmed raspravlja sa njim. Da li je Kur'an stvoren ili nije? Kada su doveli ovoga šeha, ušao je, kaže, ovaj suli koji prenosi ovu predaju, kaže, ušao je čovjek lijepe čehre. Sunetlija. Čovjek koji obožava Allaha Dželešanu ispravno, koji se trudi da bude na pravom putu. Lijepa mu čehra. Imao je, kaže, prosjedu lijepu bradu. Pa kada ga je Wathiq kao halifa vidio, postidio se. Gledaj, još onaj, povezan. Kaže, pa mu je rekao, hajde priđi malo meni. O, fino ga. Pa kaže, ovaj šejh ga lijepo poselamio i dovio za njega. Pa mu kaže Wathiq, kaže, hajde raspravljaj se s ovim Ahmedom. Pogleda ga ovaj šejh iz Šama i kaže mu, nije ovaj dorastao da se raspravlja sa mnom. A Wathiq je bio na akidi Ibn Abi Duada, da je Kur'an stvoren. Pa se ovaj naljutio. Ko nije dorastao od tebe? Ovo ti je najveći učenjak ovdje u Bagdadu. Kaže, hoću se raspravljati sa njim, ali ako mi garantuješ da šta god da mu kažem, da mi neću skinuti glavu. Jer ja ću sada početi da spominjem stvari koje se tebi neće svidjeti. Kaže, garantujem ti. Kaže njemu ovaj šejh, da ti postavim jedno pitanje. Kaže, reci. Kaže, to što ti smatraš da je Kur'an stvoren, jel vađib na svakom muslimanu da vjeruje tako? Kaže, jest. Svaki musliman mora da vjeruje da je Kur'an stvoren. Da bi mu imam bio potpun. Kaže, dobro. Taj vađib, jel ga poznavao naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, jest. Poznavao ga je. A jel ga prenio ashabima? Ovaj ušute. Kaže, pitao sam te nešto. Taj vađib, ta stroga obaveza, vjerovanje u to, ako je Allahov poslanik to znao, jel to prešutio ili prenio ashabima? Šutio ovaj. Jer da je rekao da je prenio, ovaj bi tražio hadis. Daj mi hadis. Nema hadisa. Odakle to je? To ti nasan nešto došlo? Nema kod nas uvjer nasan došlo. Ima Buharija, Muslim, Nesai, Tirmizi, Ibn Mađe, Ahmed i ostali hakimi. Ko nema u tim zbirkama. Gdje onda ima? U hićaj nekoj. Nema hićaja. Jer da je vjera po hićajama, mi bi danas klanjali na opačke, možda bi na glavi dubili. Šuti. Okrenu se ovaj šejh u Wathiqu i kaže, 1-0 za mene. Idemo, kaže, dalje, da te pitam dalje. Kada Allah Dželešanu objavio el jevme ekmeltu lekum dinekum etmemtu alejkum ni'meti varaditu lekum l'islame dina, kuranski ajet koji je spušten Allahom poslaniku na Arefatu, na oprosnom hađu, danas sam vašu vjeru potpunio. Znači, ajet koji govori o tome da Allah Dželešanu u tim ajetom potpunio islam. Ako te prve generacije muslimana nisu znale to, o čemu ti govoriš? Zato što je Allah poslanik to prešutio po tebi. Nije tio da je obavijesti. I ti si to danas otkrio i širiš to. Pa dobro, onda kada je Allah objavio ajet da je islam potpun, je li Allah tada rekao istinu ili ti danas govoriš istinu? Šuti. Kaže, Ahmede, pitao sam te nešto. Je li Allah tada objavio istinu ili ti danas govoriš istinu? Šuti. Zašto šuti? Jer da je rekao, Allah je rekao istinu, pa ovo bi njegov mezheb. Propovi ko kruška. Ko grčka, kad ono kapitulaciju, znaš, kao ona inflacija, pa zapali sve živo. Znači, ne bi ništa od njega vidio. A da je rekao da
a da je rekao i ja sam rekao istinu, nije Allah, šta bi učinio? Izašao bi iz vjere ko strijela, ko luki strijele. Šuti. Vraćao moje, ja kad sam onaj, slušao ovaj događaj, zastao sam i zapitao se. Pogledajte koliko to zastranjivanje u vjeri, strastveno. A nije strast samo da ti zadovoljiš onaj svoj stomak ili ono što ti između nogu ili oči ili uši. Mnogo je opasnija strast u vjeri. Da čovjek ima u vjeri strast. Čim vidite neko da raspravljate s nekim o vjeri, a on se zacrveni ko paradajz, oči da te proguta zato što nisi na onome, znači on, polako, brate. Nije to istina. Polako. Kolika strast može čovjeka, koliko strast može čovjeka dovesti do te mjere da prešuti činjenicu da je Allah rekao istinu. Čovjek ga pita otvoreno, je li Allah rekao istinu ili nije? Šuti. Pogledajte koji ego i oholost može da se nađe u ljudskom srcu pored tolikog znanja kojeg ima u sebi. Kaže ovaj šejh, okrenu se u Afiku i kaže mu 2-0 za mene. Pitam te, kaže sljedeće. Ti kažeš da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tu prešutio. Znao je da je Kur'an stvoren, ali je prešutio. Kaže, jest. Jel to, kaže, Ebu Bekr prešutio? Kaže, jest, i on je prešutio. Nije ti nikome da kaže. A vjerovo je. Kaže, i Omer, kaže, i Omer. I Osman, i Osman. I Alija ili Alija. Okrenu se ovaj šejh u Atiku i kaže, o halifa muslimana, Allahovom poslaniku bilo dozvoljeno da prešuti. Ebu Bekru bilo dozvoljeno da prešuti. I Omeru, i Osmanu, i Ali. A ovome ovdje nije dozvoljeno da prešuti. On mora sad da ne viče na sav glas da je Kur'an stvoren. Kaže, ako njima je bilo široko, Allah njemu ne dao širine. Kad je na dunjalku na ahiretu, kaže u Atik, amin, i tada je promijenio vjerovanje. Kaže, skinte lance ovog čovjeka. Odmah ga kaže, skinte mu lance i počastite ga. Kad je skinuo lance, hoće ovaj od njega policajac da uzme lance, kaže, ne, kaže, dajte lance ovamo. Što? Što će ti kaj lance? Kaže, hoću da ih zakopaju zajedno sa mnom u kabur, kad me Allah proživi na sudnjemu danu, da ih uzmem podine i kažem, nepravedno sam stavljen u njih. Pa ću da pitam ovoga, pa je uperio prstom na Ahmeda, pa ću da pitam zbog čega je ovaj naredio da mi se ovo desi. Kaže, u Atik, imam jednu potrebu, kaže, ako hoću da mi ispuniš. Kaže, reci Bujru. Kaže, zamolio bi te da ostaneš kod nas ovdje u dvorcu i da nas podučavaš islamu. Kaže njemu ovaj šejh, ja bi tebe zamolio da me vratiš kući, jer moj povratak kući je bolji i za tebe i za mene. Kaže, kako je bolji i za mene i za te? Kaže, ja, mene kad su svezali lisice i kad su me povukli ovamo, ostave sam za sebe ženu i čeljad kako dove protiv tebe. Pa me vrati kući da ih smirim, da prestanu dobiti protiv tebe, jer kaže, ako nastave dobiti, kaže, ne piše se dobro. Pa moj vatik rekao halali mi, kaže, ja sam ti halalio prije što sam došao ovdje, što se meni tiče. To su ti islamski učenjaci. Vrlina islamskih učenjaka, vrlina velikana je oprost, nije gnjev, nije vidimo se na sudnjemu danu, nije zamjeriti, nije nešto halaliti nikad. To nije vrlina velikana. Vrlina velikana je oprost. Šta god da ti je neko učinio. Halal ti je bilo, brate. Meni je bitno da se ti pokaju. Meni je najbitnije da ti krenuo pravim putem. A ovo što je bilo između mene i tebe. A bolan, alhamdulillah. Pa i ja volim da meni Allah oprosti.